U godini reorganizacije takmičenja se odvija Arkus Liga Srbije za dame. Broj klubova koji će se u narednoj sezoni naći u ovom stepenu takmičenja će biti ukupno 10. Kako je tim Vrbasa pre start ovog takmičenja odustao, tako je bilo poznato da će posljednje tri ekipe morati u niži stepen takmičenja Super B ligu. Neizvesnost u jeseni za nas je bila na svom vrhuncu. Samo dve ekipe su se na tabeli izdvojile, a preostale su na samo 5 bodova razlike, računajući na trećeplasiranu Vojvodinu sa 12 bodova i prvi tim u zoni za ispadanje, Nišku Neisu sa 7 bodova. A to što su se dve ekipe odvojile ne znači ništa, igra se play-off, tako da i mi smo prošle sezone pokazali da kao i treći možemo da uzmemo titulu, tako da ta bodovna razlika zaista ništa ne znači. Ko uđe u play-off treba u maju da bude najbolji. Već u prvom kolu drugog dela takmičenja nekoliko zanimljivih utakmica, posebno večerašnji meč u hali Slana Bara u Novom Sadu. Vojvodina dočekuje Bor. Za gošće prva kvalifikacijna utakmica u borbi za opstanak. U tom 12. kolu raspored utakmica je sledeći: Vojvodina, Borziđin, Koper, Pančevo, Kikinda, Bekamen, Bukovička Banja, Aranđelovac, Naisa, Niš, Radnički Kragovac, Jagodina, Medicina Šabac, Mladost Nova Pazova, Železničar je u ovom kolu slobodan. Inđin Čarke radi i treniraju u miru još nedelju dana duže od ostalih rivalki. Jesenas to nije bila prednost. Ali ono što me ne čini srećnim i što mislim da je hendikep veliki za nas i što mislim da je bio hendikep u prvom delu, što će sve ekipe imati ovaj put neke i dve takmičarske utakmice, pre svega Mladost Nova Pazova s kojom igramo mi prvo kolo, pre ove naše. Jer oni kreću sad za Arkus ligu, pa imaju pred kolo kupa 1. februara, tako da, eto, stvarno mislim da je jedno su trening utakmice, drugo je takmičarsko. Svoj prvi meč će Željničar odigrati u Novoj Pazovi, stari lokalni derbi za punu halu u Novoj Pazovi.